Idemo zvati Hrvatski sabor, idemo tražiti klub HDZ-a vezano za udrugu U ime obitelji, u kojoj predsjednica buca udruge U ime obitelji želi razgovarati sa predsjednikom HDZ-a Karamarkom. Hrvatski sabor, idemo. Dobro, Vlada, izvolite, dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Izvolite, gospodine. Ja bih vas lijepo molio klub HDZ-a. Samo malo. Klub HDZ-a. Dobar dan, poštovanje. Ovdje Milutin iz udruge U ime obitelji. Rekla nam je predsjednica malo da se javimo vezano za ovaj sastanak Karamarka i naše predsjednice, gospođe Buce. Ja se ispričavam, morat će se zvati u stranku jer mi ne znamo za nikakav sastanak. Možda tamo tajnica njegova zna više, pa evo, ispričavam se, nama nije nikakav sastanak najavljen. Mogu vam dati broj centrale ako želite. Imam broj, samo mi recite za ili protiv. Ne mogu vam ja ništa reći, gospodine, ja samo primam poruke, tako da evo, ja sam vas uputila, hvala vam lijepo, ugodan dan, javite se u stranku pa će vam više informacija reći. Hvala, ugodan dan, doviđenja, doviđenja, hvala. Samo da vas pitam, ako mi možete biti toliko ljubazni da mi samo kažete da li smatrate... Da... Ja ne mogu ništa reći jer ja ne smatram ništa i ne mogu vam odgovarati na pitanja, nije to nažalost moj. Evo, ne, tako da, da ispričavam se, imam drugi poziv, ja se ispričavam. Samo da vas evo, pitam, rekla, rekli su mi u stranci da vas nazovem, kako je vaše cijenjeno ime, da li sam dobio točno vas? Dobili ste klub HDZ-a, gospodine, i evo, ispričavam se, stvarno imam drugi poziv. Ja sam gospođa, gospođa je na telefonu. Dobro, ispričavam se, gospođo, onda ja moram stvarno ići, imam drugi poziv, nemojte se ljutiti za sastanak, evo, nazovite, nazovite stranku, hvala vam, ispričavam se, evo, stvarno ću vam moram prekinuti, jer, evo... Nemojte mi prekinuti. Ali zvoni mi druga linija, evo, već tri poziva imam propuštena, oprostite, evo, hvala, ja vam ne mogu pomoći, nažalost, koliko sam mogla sam vam pomogla. Evo, hvala vam na razumijevanju i ugodan dan, želim doviđenja. Čekajte, vrlo je krucijalno.